pregledom najvažnijih događaja, poštovani gledalci, započinjemo još jednu informativnu emisiju Infoblok na kanalu Televizije Istok. Budžet opštine Žagubice za narednu godinu iznosi 495 miliona dinara i manji je za oko 65 miliona u odnosu na ovogodišnji. Motoklub Trijumf iz Zaječara i ove godine povodom novogodišnjeg praznika organizovao je akciju Moto Deda Mraz. U svečanoj sali osnovne škole Ljuba Nešić u Zaječaru ove subote održano je opštinsko takmičenje u šahu za učenike osnovnih škola od 1. do 8. razreda. U nedelju možemo očekivati povećanje oblačnosti, ali će dnevna temperatura i dalje biti u plusu, negde oko 7 stepeni. U Žagubici je održana 6. sednica Skupštine opštine, čiji je dnevni red sadržao 29 tačaka. Prema rečima Olivere Pauljeskić, predsednice Skupštine, doneto je 12 odluka, od kojih su najvažnije odluka o budžetu opštine Žagubica za narednu godinu, kao i odluka o matičnim područjima. Budžet opštine Žagubica za narednu godinu iznosi 495 miliona dinara i manji je za oko 65 miliona u odnosu na ovogodišnji. U okviru utvrđenih budžetskih prihoda finansiraće se Skupština opštine sa 8.235.588 dinara, predsednik opštine sa 5.600.687 dinara, opštinsko veće sa 1.700.000 dinara, opštinska uprava sa oko 78.737.000 dinara. Za lokalni ekonomski razvoj opredeljeno je 6 miliona dinara, dok će za kulturu biti izdvojeno 4 miliona i 200.000. Za unapređivanje i ostvarivanje interesa javnog informisanja 6 miliona. Budžetom su predviđene sredstva od 19 miliona i 100 hiljada dinara za programe socijalne i dečije zaštite. U 2017. godini za razvoj sporta u opštini Žagubica opredeljeno je 15 miliona dinara, dok je za razvoj poljoprivrede predviđeno 16 miliona. Za učešće u finansiranju projekata predviđeno je 16 miliona i 400 hiljada dinara. Bez obzira na činjenicu da je budžet za 2017. godinu umanjen za oko 65 miliona, on će prema rečima predsednice Skupštine biti razvojni i socijalni. Kada su u pitanju matična područja, u buduće će opština Žagubica imati 4 matična područja umesto dosadašnjih 13, i to matična područja Žagubica, Laznica, Osanica i Krepoljin. Šesto skupštinsko zasedanje odbornika Žagubičke opštine u 2016. godini održano je u petak 23. decembra. Od ukupno 33 odbornika sednici je prisustvovalo 25, koji su punovažno odlučivali o 29 tačaka dnevnog reda. Doneto je 12 odluka, među kojima bih ja izdvojila kao jako bitne odluku o budžetu za 2017. i odluku o matičnim područjima na teritoriji opštine Žagubica. Ništa manje odluke po svojoj važnosti nisu bile i odluka u opštinskoj upravi Žagubice, zatim predlog odluka o preuzimanju poslova i prava i obaveza javnog preduzeća Direkcije za izgradnju, odluka o izmeni odluke o komunalnim delatnostima, odluka o lokalnim i nekategorisanim putevima i ulicama u naseljenim mestima opštine Žagubica i odluka o izmenama odluke o postavljenju i uklanjanju manjih montažnih objekta privremenog karaktera na površinama javne namene. Ove tri odluke su vezane sa promenom javnog preduzeća, odnosno naziva javnog preduzeća Direkcije za izgradnju, jer smo sada formirali novo preduzeće, znači javno preduzeće za planiranje i upravljanje projektima opštine Žagubica, pa smo u tim odlukama u određenim članovima izmenjali naziv firme. Takođe je usvojena odluka lokalnog akcionog plana za rešavanje pitanja izbjeglih i raseljenih lica na području opštine Žagubica. Takođe je usvojena odluka o pokretanju postupka likvidacije javnog preduzeća Turističke organizacije opštine Žagubica. Takođe zakon o javnim preduzećima jasno
govori, nije to naša želja bila ili da pomisle građani da mi ukidamo neka javna preduzeća. Znači, po zakonu o javnim preduzećima mi smo morali sva javna preduzeća da transformišemo, jer po novom zakonu oni više ne mogu da se finansiraju iz budžeta, mada smo o tome pričali i na prethodnoj sednici, ali sad bih samo zbog građana htela da objasnim da je zato dolazi i do likvidacije turističke javnog preduzeća turističke, ali smo osnovali ustanovu turistička organizacija opštine Žagubica. Znači, i sada smo imali rešenje o razrešenju direktora turističke, isto vezano zbog te likvidacije. Zatim smo dali saglasnost na statut turističke organizacije, dali smo saglasnost na promenu poslovnog sedišta turističke organizacije, zatim saglasnost na statut javnog preduzeća za planiranje i upravljanje projektima opštine Žagubica. Takođe je usvojeno rešenje o obrazovanju i imenovanju opštinskog štaba za vanredne situacije na teritoriji opštine Žagubica i usvojeno je rešenje plana rada Crvenog krsta Žagubica za 2017. godinu i plana akcije za period 2014-2018. godina. Predsednik Skupštine opštine Žagubica Olivera Pauljeskić rekla je da je budžet za 2017. godinu i socijalni i investicioni istovremeno, što je dobro, i takođe građanima obrazložila usvojenu odluku o matičnim područjima. Dobili smo, znači, saglasnost od Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu da možemo da formiramo 4 matrična područja. Na današnjoj sednici je doneta odluka kojom su određena ova 4 matrična područja i to su matrično područje Žagubica, matrično područje Laznica, matrično područje Osanica i matrično područje Krepoljin. Ono što bih ja nagovestila da građani znaju da ovde nije došlo do zatvaranja ili ukidanja mesnih kancelarija, da će i dalje u svim naseljima ostati mesne kancelarije. Ono što je bitno da građani znaju, neće doći ni do otpuštanja radnika, znači imamo 9 matičara, oni će i dalje raditi, imamo 4 matična područja, imaće matičar, zamenik matičara, tako da smo se potrudili da kao lokalna samouprava na najbolji način uskladimo potrebe naših građana sa zakonom. Pred kraj sednice odbornicima u skupštinskim klupama obratio se i predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović. Želim da se svima zahvalim, jer u ovakvom radu dobrobit mogu imati samo građani opštine Žagubica. Ovakvo donošenje jednoglasnih odluka verujem da bi priželjkivale mnoge moje kolege u opštinama Braničevskog okruga, a i šire. Želim samo da kažem da je ovo znak naše velike saradnje, znak saradnje mog tima, mene sa svim predstavnicama, sa svim odbornicima svih političkih partija koje su u vlasti na teritoriji opštine Žagubica. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije saopštilo je u susret predstojećim praznicima da će za novu godinu neradni dani biti nedelja, ponedeljak i utorak, 1. 2. i 3. januar 2017. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Shodno ovom zakonu, ako jedan od datuma kada se praznuje državni praznik padne u nedelju, ne radi se prvog narednog radnog dana. S obzirom na to da su 1. i 2. januar sledeće godine, nedelja i ponedeljak, neće se raditi ni utorak 3. januara, saopšteno je iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije u susret predstojećim novogodišnjim praznicima. U saopštenju Ministarstva se još navodi da je saglasno zakonu prvi dan Božića 7. januar verski praznik, istovremeno i neradni dan. Božić 2017. praznovaće se u subotu, navedeno je u saopštenju.
Za ponedeljak 26. decembar u Zaječaru je zakazana sednica gradskog veća. Većnici će razmatrati program poslovanja javnokomunalnog preduzeća Higijena za 2017. godinu, kao i dopunu odluke o snabdevanju vodom za piće na teritoriji grada Zaječara, osnivanju javnokomunalnog preduzeća Zaječar Parking i utvrđivanju visine boravišne takse. Očekuje se da se većnici izjasne i obrazovanju i imenovanju komisije za podsticanje rađanja dece na teritoriji grada Zaječara. Početak sednice je u 12 sati. Na predlog predsednika opštine Bor Živorada Petrovića sredstva u iznosu od 2 miliona dinara namenjena za koncert na otvorenom u novogodišnjoj noći prebačena su u Fond za populacionu politiku, čime se povećavaju sredstva namenjena za vantelesnu oplodnju parova na teritoriji opštine Bor. Kao i prošle godine, opština Bor je opredelila 700 hiljada dinara za kupovinu paketića deci i socijalno ugroženih porodica. Paketići će se uručiti deci 31. decembra u popodnevnim časovima na platou Doma kulture uz prigodan zabavni program. Motoklub Triumf iz Zaječara i ove godine povodom novogodišnjih praznika organizovao je akciju Moto Deda Mraz. Ove subote je veliki broj motociklista u crveno-belim modelima obradovao po tradiciji veliki broj mališana. Organizator akcije Motoklub Triumf Zaječara podržali su ih i brojni bajkeri iz Grljana i Minićeva. Prednovogodišnja atmosfera osjeća se uočava na svakom koraku. Ipak, nove godini, Deda Mrazu, ali božićnim praznicima, najviše se raduju deca. To je bio i cilj Motokluba Triumf, koji svake posljednje subote u kalendarskoj godini, pa i ove, tradicionalno iznenade decu. Baš sam se iznenadio kad sam čuo da idemo. I šta su vam dali? Slatkiša. Ste srećni? Aha. Veruješ u Deda Mraza? Naravno. Prvi put sam ovde i kad sam vidjela ovo, potračala sam da vidim da ne odu. I ja volim Deda Mraza i svake nove godine je da čekam da donose paketiće. Jesi li poželela nešto? Pa... Od Deda Mraza, naravno. Pa nisam još, ali kad dođe nova godina ću da mu napišem pismo. Meni je ovo puno, znači ja volim Deda Mraza. I šta su doneli ovi motociklisti u crveno-belim modelima? Pa nam su dali jednu bananicu. Znači, dele sad kiše? Da. Od 2010. godine Motoklub Triumf sa svojim prijateljima zarad dečijeg zadovoljstva organizuje motovožnju, akciju pod nazivom Moto Deda Mraz, u kojoj je ove godine podeljeno 30 paketića. Prvo što smo uradili danas, išli smo do bolnice, gde smo deci isto koje su na odeljenju podelili paketiće. Nakon toga spustili se do Blutka, gde su deca sa posebnim potrebama podelili paketiće. Uz to imali smo podršku dva motokluba, to je motoklub Feniks iz Grljana i motoklub Ložači iz Minićeva. Na centru delimo samo slatkiše, bombone i to je to. Prvo nam je pomogao TV, onda su to mlađi momci svi prihvatili i onda smo tako. U stvari ideja je celokupnog kluba. Zadovoljstvo, sreća i iskren dečiji osmeh ono je što drži aktere ove priče da svake godine organizuju pomenutu akciju i istraju u svojoj nesvakidašnjoj i humanoj misiji. U svečanoj sali osnovne škole Ljuba Nešić ove subote održano je opštinsko takmičenje u šahu za učenike osnovnih škola od 1. do 8. razreda. Za takmičenje se plasiralo preko 100 učenika iz 5 gradskih osnovnih škola. Organizatori takmičenja su Omladinsko-ženski šah klub i osnovna škola Ljuba Nešić. 115 dečaka i devojčica okupilo je opštinsko takmičenje u šahu u osnovnoj školi Ljuba Nešić u Zaječaru koja je bila domaćin. Ove subote nadmetali su se mladi šahisti od 1. do 8. razreda osnovnih škola sa teritorije grada Zaječara. Anketirani su ovom prilikom istakli da su šah zavolili pored svojih ukućana rodbine. Po koji put se ti takmičiš? Koliko puta do sad si išao na takmičenja? Ovo je prvi put. A kaži mi, ovo je opštinsko, sigurno si negde pobedio do sada. U školi? U školi. Jel voliš da igraš šah? Da. Koliko često igraš? I kući igraš šah? Da. Voliš još neki sport? Da. Fudbal. Volim šah zato što sam... Volim šah zato što ga znam. Prvi put mi je na takmičenju.
volim šah i fudbal. A ko te je učio da igraš šah? Deda. Imam 8 godina i bavim se šakom zato što je zabavno. A što je to zabavno? Koji potez ti je najdraži? Pa i da napadnem sa kraljicom. Koliko dugo igraš? Pa ne baš toliko dugo. A ko te je naučio da igraš? Mama i deda. Da li negde treniraš šak? Da, u školi. Šakom se bavim oko 7 godina. I do sada gde su bili sve rezultati? Pa išla sam na razne turnire u Vranjačkoj banji, ali uglavnom idem na turnire u Nišu koji se održavaju tamo svakog meseca. Ima li uspeha? Ima. Dobro, šta se dočekamo nakon novog takmičenja? Pa... I prolazak? Da, očekujem da ću, dalje, da ću da prođem dalje, ali... Vidit ćemo. Da, vidit ćemo. Ovom takmičenju prethodila su školska takmičenja na kojima je učešće uzelo oko 250 učenika u svim osnovnim školama. Inače, ovo opštinsko takmičenje zapravo predstavljaju kvalifikacije za naredni stepen, a to su okružna, odnosno prvenstva centralne Srbije. Želim da istaknem da se ovom prilikom zapravo deca takmiče dvostruko. Dakle, kroz sistem Šahovskog saveza Srbije, i kroz sistem ministarstva prosvete, jer već 3 godine za redom, poslednjih, šah je uvršen i u kalendar ministarstva prosvete. Tako da, nadam se da će biti uspešno. Poslednje da je tome doprineo i veliki broj, da su sve veći broj zainteresovanih učesnika u takmičenju, odnosno treniranju ili bavljenju šaha. Pa svake godine, mogu da kažem, evo poslednjih 15 koliko ja već ovo organizujem, zaista Zaječar ima veliko interesovanje među devojčicama i dečacima. Što su i, kao što znate, ranije rezultati to i pokazivali. Tako i ove godine, evo kao što vidite, puna je ova svečana sala, to treba da raduje, ajde kažemo, ceo grad, sve institucije. Nadam se da će ova deca koja budu najbolja da dostojno reprezentuju Zaječar na prvenstvima Srbije. Prema rečima organizatora, planirano je da naredno prvenstvo u okviru šahovskog sistema, prvenstvo centralne Srbije, bude održano tokom zimskog raspusta od 11. do 14. februara u Vrnjačkoj banji. Gimnastički klub Hajduk Veljko organizuje u nedelju 25. decembra u 17 sati u osnovnoj školi Branko Radičević tradicionalni novogodišnji turnir Moja kreativna strana. Tradicionalni novogodišnji klubski turnir pod nazivom Moja kreativna strana biće organizovan 5. godinu zaredom, a na njemu će svi članovi kluba u zavisnosti od uzrasta moći da prikažu ono što su u klubu naučili. Mladi gimnastičari svoju kreativnost i veštinu moći će da iskažu na sebi svojstven način. Polaznici školice gimnastike učinit će to na poligonu za decu, razvojna grupa kroz vežbe Pokaži šta znaš, a takmičarska grupa prikazom najkreativnijih koreografija. Najbolje takmičare očekuju nagrade, a u revijalnom delu najavljeni su i gosti iznenađenja. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji u nedelju povećanje oblačnosti, a krajem dana i tokom noći biće uslova i za slabu kišu u brdsko-planinskim predelima za sneg. Duvaće umeren do jak zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od -4 do -1, maksimalna dnevna do 7 stepeni.
U nedelju će oblačno sa kišom biti u severnim, centralnim i severozapadnim predelima Evrope, dok se sneg očekuje na zapadu Skandinavije, na severoistoku Evrope i u oblasti Karpata. Slaba kiša najavljuje se na području Panonske nizije. U ostalim predelima biće uglavnom suvo. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa -3, najtopliji Lisabon sa 18 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu posljednjeg dana vikenda povećanje oblačnosti. Krajem dana i tokom noći u severnim i centralnim predelima očekuje se slaba kiša, u brdsko-planinskim predelima slab sneg. U oblasti Jadrana i na jugu Balkana biće pretežno sunčano. Najviša temperatura će se kretati od 5 do 10, u oblasti Jadrana i na jugu Balkana i do 15 stepeni. U Srbiji 25. decembra jutro će biti hladno, ponegde i maglovito. Tokom dana umereno do potpuno oblačno i toplije. Minimalna temperatura od -6 do 0, najviša dnevna od 3 u severoistočnim do 9 stepeni u zapadnim i jugozapadnim predelima Srbije. U istočnom delu Srbije tokom nedelje umereno oblačno vreme. Duvaće i umeren severozapadni veter. Minimalna najavljena temperatura -2, najviše očekivana dnevna 6 stepeni. Vremenska prognoza za sam kraj našeg infobloka. Hvala vam na pažnji, budite i dalje uz nas.